nikad u svojoj istoriji nije bila demokratskija, smatra Tadić. Za Cvetkovića tekovina 5. oktobra, evropska orijentacija. Grčki premijer kaže za BDV2 da je danas u Briselu ubeđivao holandskog kolegu da Srbija treba što pre da nastavi evrointegracije. Za sada nema opasnosti da zagađenje otrovnim blatom iz Mađarske vodenim putem stigne do Srbije. Odbojkaši Srbije u polufinalu svetskog prvenstva pobedili Rusiju 3-1. Sutra hladno, vetrovito, oblačno, povremeno sa kišom, temperatura do 16 stepeni. Razvojna banka Vojvodine. Čime god da se baviš, život je sastavljen od onih malih trenutaka koji ispunjavaju dan. Malih poraza i malih pobeda. Ono što ti daje sigurnost su odluke i izbori koje nikad ne dovodiš u pitanje. Zato je VIP naš izbor. Izaberi i ti fantastičnu VIP prepaid ponudu, jer svaki minut dolaznog poziva iz druge mreže uvećava tvoj kredit za 10 dinara. Javi se. Uvećaj kredit. VIP. Tvoje reči vrede više. Razvojna banka Vojvodine. Dobro večer, gledate vesti televizije B92, ja sam Maša Mileusnić. Kako saznaje B92, večeras se u Beogradu, gotovo isto kao pre 10 godina, u večernjim satima 5. oktobra, okupili lideri DOS-a kako bi obeležili 5. oktobar i smenu režima Slobodana Miloševića. Kako saznajemo, na večeri u klubu poslanika na Dedinju uspomene su evocirali Čedomir Jovanović, Žarko Korać, Nenad Čanak, Rasim Ljajić, Miroljub Labus, bivši premijer Zoran Živković, nekadašnja predsjednica parlamenta Nataša Mićić i drugi. Kako saznajemo, novo okupljanje nisu bili pozvani nekadašnji predsjednik Jugoslavije i DSS-a Vojislav Koštunica i nekadašnji predsjednik Demokratske alternative Nebojša Čović. Našoj ekipi nije bilo dozvoljeno da snima unutar zgrade, ali smo zabeležili atmosferu oko zgrade na Dedinju. Predsjednik Srbije Boris Tadić izjavio je da je najveći domet promjena 5. oktobra, da je u Srbiji uspostavljena demokratija i da u čitavoj istoriji srpskog političkog društva nismo bili na višoj tački demokratskih dostignuća nego danas. Na konferenciji 5. oktobar, 10 godina kasnije, Srbija u Evropskoj uniji, koju je organizovao Beogradski fond za političku izuzetnost, učestvovali su i premijer Mirko Cvetković, ministri Đelić i Jeremić, predstavnici država i nevladinih organizacija iz regiona, ali i Evropske unije. Ako neko kaže da je Srbija danas ista kao pre 5. oktobra, to nije istina, ocenio je predsjednik Boris Tadić. Međutim, on ističe da građani imaju pravo na nezadovoljstvo. Ako neko kaže nismo zadovoljni, ja to potpuno mogu da razumijem, ni ja nisam. Ali voleo bih kada bismo mogli da svi zajedno vidimo kako to izgleda u praksi iz dana u dan, da bi se smestili jednog kriminalca, okorelog, ubicu, zlikovca u zatvor. Koliko je to teško i koliko u međuvremenu mora događaja da se desi, promjena da se desi, u kojima nekad nailazite na otporu javnosti, a nekada vrlo retko na podršku javnosti. I premijer Cvetković je ocenio da je najveća tekovina 5. oktobra evropska orijentacija Srbije. U ovom periodu stranke bivše opozicije koje su sticale opozicione iskustva u 90. godinama našle su se u situaciji da stiču iskustva kao pozicione. Tu je bilo naravno i lutanja, zabluda, ali na kraju ipak se može reći da na osnovu većinskog opredeljenja i stranaka i naroda evropska orijentacija Srbije jeste nesumnjiva. Grčki premijer Jorgos Papandreou, poput većine učesnika, podsjetio je na ključnu ulogu pokojnog premijera Zorana Đinđića i setio se obećanja izgovorenog na njegovoj sahrani. Toga dana obećao sam Zoranu i Srbiji da će Srbija postati član Evropske unije. To je bio njegov cilj i ja sam se obavezao da ispunim taj njegov san. Tada nisam znao da ću jednog dana postati premijer Grčke. Zato sam danas ispred vas i ponovo se obavezujem da ću nastaviti bitku da osiguram da Srbija stigne u svoj prirodni dom, Evropsku uniju, što je pre moguće. Slovački šef diplomatije odao je priznanje Srbiji jer za razliku od Slovačke, koja je imala prišlovnu evoluciju i čiji je put do Evrope bio mnogo lakši,
reči, u Srbiji je bilo sasvim drugačije. Nije to bilo lako, ali sve je bilo u našim rukama. Put Srbije je mnogo teži. Imali ste rat, pa onda debatu o saradnji sa Haškim tribunalom, po generalu Ratku Mladiću, pa potom je glavna tema bila konačni status Kosova, pregovori koje je vodio Ahtisari, proces modernizacije i pravi razgovor sa Briselom je odlagan. Imali ste i stvaranje nezavisne države Crne Gore i konačno jednostrano proglašenje nezavisnosti Kosova. Svi ti istorijski događaji odlagali su proces evropskih integracija. Zaključujući skup na kome su učestvovali predstavnici državnih organa, ali i nevladinog sektora iz celog regiona, organizatorka konferencije Sonja Licht podsjetila je da je Balkan prestao da bude tema o kojoj se nerado razgovara u evropskim krugovima. Premijer Grčke Jorgos Papandreou izjavio je za B92 da ju pokuša da doprinese konsenzus unutar Evropske unije o početku razmatranja kandidature Srbije za članstvo, danas razgovarao sa premijerom Holandije. U intervju za B92 Papandreou je rekao da smatra da je vreme da ne treba ignorisati veoma važne korake koje je Srbija napravila, pa čak i u saradnji sa Haškim tribunalom. Gospodine Papandreou, građani Srbije pomalo su nezadovoljni brzinom kojom se Srbija približava Evropskoj uniji. Da li verujete da je taj proces mogao da bude brži? Najpre dozvolite da vašoj televiziji čestitam na 10. godišnjici rada, kao i na vašem dugogodišnjem radu kao radio stanice i na vašem doprinosu izgradnje demokratskih institucija u Srbiji, koje su bile veoma važne za ceo Balkan. Ja verujem da je posle ulaska posljednjih 10 zemalja u Evropsku uniju, među njima Rumunije i Bugarske, došlo do usporavanja tempa. Tačno je da se pojavio zamor od proširenja, ali već sada nastavljamo. Mi pokušavamo da proguramo našu ideju o 2014. godini kao simboličnoj godini, ali i realnom datumu za ulazak nekih zemalja. Srbija ide napred, ali i u Evropi dolazi novo vreme. Znamo da ima određenih problema, ali također verujem da će to novo vreme u Evropi biti pogodno da Srbija prevaziđe probleme i da krene napred brže. But I believe this new momentum will allow it to overcome these problems and Serbia to move forward much more quickly. Šta očekujete od ministarskog sastanka 25. oktobra? Da li će Evropskoj komisiji biti dato zeleno svetlo da počne da razmatra kandidaturu Srbije za članstvo u Evropskoj uniji? Znam da velika većina članica to želi. Tu nam je, međutim, potrebna ne većina, nego konsenzus. Potrebna vam je Holandija? Da, gotovo da imamo konsenzus. Ja sam danas u Briselu razgovarao o Srbiji sa premijerom Holandije. Mislim da je važno da parlamentu Holandije budu jasnije predočene sve informacije o svim važnim koracima koje je preduzela Srbija i svim važnim potezima koji su načinjeni i koji se tiču čak i saradnje sa Hagom. Napravili ste veliki napredak i mislim da to mora da bude prihvaćeno kao činjenica. Da li razmišljate o promeni vašeg stava Grčke prema Kosovu, naročito posle razgovora koji ste u Njujorku imali sa američkim državnim sekretarom Bidenom? Veoma tesno sarađujemo sa predsednikom Tadićem. U kontaktu smo naravno i sa Hašimom Tačijem. Sa njim lično razgovaram. Želimo da pomognemo tom dijalogu, ali dok to radimo mi ostajemo pri našem stavu, što nam omogućava da u tom dijalogu budemo korisni i da ga olakšamo. Dakle, za sada nema priznavanja Kosova? Ne, nema. Hvala vam. A promene 5. oktobar obeležili su, pored običnih građana i političara, i mnogi glumci, reditelji, muzičari i sportisti, koji su rizikujući svoje karijere pre 10 godina glasno rekli dosta režimu Slobodana Miloševića. Svi oni su bili ubeđeni da je okrenut jedan potpuno novi list u istoriji Srbije. 10 godina kasnije njihova se mišljenja razmimoila se. Petog dana oktobra višemesečni protesti i višegodišnja borba su okončani. Miloševićev režim bio je gotov. Mnogi su doživjeli da je nad Srbijom svanuo novi dan. Posle 10 godina prvi put se javila nada. Kad sam vidio taj stampedo i policija na dole iz Majke Rosime, onda sam nekako stvarno mislio sad tu će da dođe do neke promene. U tom prvom trenutku sam mislio, evo i kod nas će doći neke normalne stvari i nećemo morati da
da, mislim, moći oživimo ko sam normalan svet. Tokom više meseci izborne kampanje, Sabine su se, pored političara DOS-a, građanima obraćali i Milena Dravić, Branislav Lečić, Bora Todorović, Sergej Trifunović, Svetozar Cvetković i mnogi drugi. Najbolji strelac te godine na evropskom fudbalskom prvenstvu, Savo Milošević, igrao je fudbal sa otporašima. Što sam ovdje, dovoljno govori šta mislim. Kraj. Muzička rock'n'roll i underground scena bila je naročito aktivna u buntu protiv režima serijom koncerata Rock'n'roll za demokratiju. Pesma Band Iceburn postala je jedna od himni. Svi koji su podržavali promjene rizikovali su, ali nisu svi isto prošli nakon 5. oktobra. Neki su postali politički funkcioneri, neki su se povukli sa javne scene, a pojedini i dalje kritikuju, kao što su i za vreme Miloševića. Kod nekih je nadu, rođenu 5. oktobra, zamenilo razočaranje. Bogatiji su sve bogatiji, siromašni su sve siromašniji. Ljudi koji su 90-ih profitirali na tuđoj nesreći, danas su dobro pozicionirani, puno njih. Niko ne odgovara za sve gluposti koje su se dešavale. Tako da tu nema nekih bitnih problema. Mislim, akteri na političkoj sceni su isti kao i 90-ih. To se posle ispostavilo da ipak nije to baš tako jednostavno i posle sve stvari koje su se dešavale, da jednostavno taj balast tih 90-ih i sve to što je tada urađeno, a kažem, možda baš u tom periodu kada se ceo svet, naročito Evropa, razvio jednom strahovitom brzinom, mi u taj voz tada nismo ušli i to se sad ispostavlja da još uvijek nikako da ga uhvatim. Svi su trebali da stanu sa svih strana i da kažu, e sad dajmo ruka, ne kao sedimo gledamo pa će sad oni da prave promjene umjesto nas. Mi smo glavni činilac tih promjena i ako one nisu napravljene u onoj meri u kojoj bi trebalo da se naprave, mislim da generalno kao celina, kao narod, kao okruženje snosimo najviše odgovornost za to. Jedno su ipak svi sigurni, da nikada nije bilo takve energije za promjene i tolikog zajedništva kao na jesen 2000-te. Ono što je dobra stvar koja se desila tog 5. oktobra je što smo mogli da naučimo da vlast treba da se, može da se menja i treba da se menja. Predsjednik Boris Tadić je na osnovu predloga Komisije za odlikovanja 5. oktobra oduzeo odlikovanja bivšim članovima JSO-a Miloradu Ulemeku, Miloradu Bracanoviću, Nenadu Bujoševiću i Dušku Maričiću. U saopštenju te komisije se ističe da je utvrđeno da su ova lica pravosnažno osuđena za najteža krivična dela i da su u smislu člana 24 zakona o odlikovanjima postupala suprotno javnom poretku i moralu, što ih čini nedostojnim kao nosioce odlikovanja. Predsjednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić izjavio u Briselu da će Vojvodina otvoriti predstavništvo pri Evropskoj uniji čim Srbija bude zvanično dobila status kandidata. On je objasnio da će Srbija tada dobiti 1 milijardu evra i da će većinu tih sredstava moći da dobije onaj ko bude administrativno i institucionalno sposoban i ko bude imao predstavništvo u Briselu. Predstavništvo Vojvodine pri Evropskoj uniji jeste nešto što je naša nasušna potreba u budućnosti, a i u ovom trenutku i zakonska kategorija u zakonu o prenosu nadležnosti na pokrajinu. Ono što je naša strateška odluka jeste da to predstavništvo bude otvoreno u trenutku kada Srbija postane kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, jer u ovom trenutku mi ne možemo da apliciramo na onoliko sredstava koliko bi bilo potrebno da kažemo da je predstavništvo u Briselu ekonomski isplativo. Dakle, ne želimo da dajemo argumente onima koji su protivnici evropskih integracija, koji bi mogli tvrditi da otvorimo predstavništvo koje je skupo, a od koga nema mnogo efekata. Predsjednik Hrvatske Ivo Josipović izrazio očekivanje da će uskoro sa predsjednikom Srbije Borisom Tadićem posjetiti, kako je rekao, najveće stratište u Hrvatskoj, Ovčaru. Povodom protesta protiv dolaska Tadića u organizaciji Hrvatske stranke prava, Josipović je rekao da se ne bune svi građani Vukovara zbog dolaska predsjednika Srbije u taj grad. Hrvatski predsjednik je danas u Varivodama kod Knina prisustvovao otkrivanju spomen ploče za 9 civila srpske nacionalnosti ubijenih u tom selu 1995. Slavka Dukić jedva suspreže suze. 15 godina je prošlo od brutalnog ubojstva njezina oca. Napokon, splatilo se čekati. Ime Dušana Dukića kao i imena svih žrtava ispisana su na spomen obilježju latinicom i čirilicom. No početi se nije moglo bez predsjednika države koji je dočekan pljeskom.
I ovdje se provodeći misiju pomirenja založio za osudu zločina i s jedne i s druge strane. Podsjetio je da se pokolj dogodio nakon Oluje. To se nije smjelo dogoditi, a ja se nadam da hrvatsko pravosuđe, jer zločini ne zastarijevaju, hoće naći krivce i da će ih kazniti. Jovan Berić, 95. je izgubio gotovo cijelu obitelj. Godinama poslije i parnicu protiv Hrvatske. Dobio je samo uplatnicu od 54.000 kuna sudskih troškova. Moram platiti državi još jednu, tako reći, kaznu, pored ovoga što sam kažnjen da sam ostao bez roditelja, strica, komšija i tako. Nedopustivo. Pravosuđe na najosjetljivijem i najbolnijem mjestu dokazuje gdje može biti efikasno. A tamo gdje se ljude ubija, tamo nije efikasno. 9 osoba smaknuto je krajem rujna 95. Najmlađa je imala 60, a najstarija 85 godina. Gospodi, za zločin 15 godina poslije nitko nije odgovarao. Prošlo je 6 godina od ubistva gardista Dragana Jakovljevića i Dražena Milovanovića kod podzemnog vojnog objekta Karaš u Topčideru, a istraga o ovom zločinu nije dovela do otkrivanja ubice i naručilaca. Pravni zastupnik porodice ubijenih Predrag Savić zatražio tužilaštva da pokrene opsežnu akciju kako bi počinioci bili kažnjeni, a od Ministarstva pravde da pokrene postupke za zabranu rada veštaka koji su uklanjali dokaze tokom istrage tog zločina. Roditelji ubijenih vojnika nisu krili razočaranje zbog neefikasnosti sudstva. Postavljanjem table sa imenom zvanično je otvorena ulica Slavka Ćuruvije, novinara ubijenog 11. aprila 99. godine. Porodici, prijatelji Slavka Ćuruvije zahvalili su Beogradu što su na ovaj način odali poštu Ćuruviji, ali su podsjetili da ni posle 11 godina nisu uhapšene njegove ubice. Jedna od ulica u elitnom delu Beograda, Dedinju, od danas nosi njegovo ime. Na inicijativu Udruženja novinara Skupština grada je donela 22. septembra odluku da Ćuruvija dobije ulicu, a table simbolično postavljena na 10-godišnjicu demokratskih promjena. Ministar za infrastrukturu Milutin Mrkonjić održao je sastanak sa predstavnicima izvođača radova na severnom kraku koridora 10 i istakao da ne postoje objektivni razlozi za kašnjenje u izgradnji autoputa na tom pravcu. Ministar je tokom obilaska radova na 83. kilometru puta od mađarske granice prema Novom Sadu naglasio da je vlada ispunila svoje obaveze prema izvođačima, domaćem konzorcijumu koje predvodi Nibens grupa, navodeći da su dobili novac i da im je omogućeno da rade. Mrkonjić izrazio očekivanje da će problemi biti rešeni, da će izvođači uspjeti da ispoštuju planirani rok, odnosno da će autoput od Novog Sada do Horgoša i Kelebije biti izgrađen do 11. januara 2011. Direktor operative Nibens grupe rekao je da primedbe nisu osnovane, ali da izvođači mogu da pojačaju dinamiku izvođenja radova i odgovore na zahtjeve ministra. Ja sam danas bio spreman da predložim da se neki od izvođača sklone sa gradilišta, da se novi ljudi, oni su me ubedili da još uvijek nije takva faza, ali ako do subote ne budu uspjeli da srede apsolutnu dinamiku i da me ubede da prate dinamiku koja je ugovorena, ja ću onda predložiti neke druge mere. Međutim, nisu sve primjedbe osnovane. Vi znate dobro da smo zbog kašnjenja o potpisivanju ugovora imali 2 mjeseca pomeranja dinamike u desno, znači umjesto 1. marta krenuli smo 1. maja. Što se tiče juna i jula, padale su enormne kiše, tako da smo tražili produženje roka za 45 dana, na što nije od strane nadzora odgovoreno. Također, projekat je kasnije 3 mjeseca, a nadzor 4. To su sve objektivne okolnosti. Iako je do početka zvanične grejne sezone ostalo još 10 dana, zbog niskih temperatura, beogradske elektrane su tokom popodneva počele zagrevanje instalacija. U četvrtak bi trebalo da se završe pregovori sa Srbijagasom i, kako se navodi, ako budu uspješno završeni, već isto popodne, beograđani bi trebalo da osete efekte toplih proba. Te sreće, po svemu sudeći, neće biti, jer građani najmanje 5 gradova u Srbiji, Toplane u Priboju, Novom Pazaru, Zaječaru, Trsteniku i Pančevu, najugroženije su zbog dugova dobavljačima NIS-u i Srbijagasu, pa niko ne može da sa sigurnošću potvrdi da će grejna sezona i zvanično početi 15. oktobra. U 3 mađarske županije proglašeno je vanredno stanje posle izlivanja otrovno-hemijskog otpada iz rezervoara fabrike za preradu aluminijuma. U bujici Blata poginulo je najmanje 4 ljudi, među kojima i 3-mjesečna beba. Povređenih je preko 100. Srbiji za sada ne preti opasnost od otrovnog blata.
U najvećoj ekološkoj katastrofi u Mađarskoj iscurilo je 1.000.000 kubnih metara crvenog toksičnog blata iz rezervoara u fabrici aluminijuma, 160 km jugozapadno od Budimpešte. Ugrožena je oblast od oko 40 kvadratnih kilometara. U bujici crvenog blata 4 osobe izgubile su živote, povređeno je preko 120 ljudi, od kojih je 7 u kritičnom stanju, a spasioci tragaju za još 4 nestalih. Kada je krenula bujica, moji roditelji su bili kod kuće i moj otac je gurnuo majku kroz prozor. On je sada u bolnici jer su mu povređene noge. Državni sekretar za ekologiju u mađarskoj vladi Zoltan Iloš rekao je da je fabrika radili nakon pucanja rezervoara, što je samo povećalo tragediju. Do nesreće je i došlo, kaže Iloš, zbog prevelike proizvodnje aluminijuma i odlaganja korišćenog mulja iznad kapaciteta rezervoara. Više ne preti opasnost od daljeg plavljanja okolnih mesta i sada su sve snage usmerene na čišćenje i dezinfekciju. Za građane Srbije trenutno ne postoji opasnost zbog izlivanja opasnih materija na zapadu Mađarske, ali će preventivno kod Bezdana redovno biti meren kvalitet Dunava. Po rečima mađarskih kolega, oni situaciju za sada drže pod kontrolom. To se sve dešava u blizini reke Torne, koja se uliva u Dunav. I u tom smislu smo preduzeli inicijativu da zapravo imamo kontakt s mađarskim kolegama, da vidimo da eventualno to izlivanje u reku Tornu posredno ne bi moglo da izazove opasnost po zdravlje građana Republike Srbije. Dakle, prema poslednjim informacijama koje imamo, u Mađarsku nije zabeležena koncentracija opasnih materija. S druge strane, na Bezdanu će se od noći vršiti svakodnevno merenje koncentracije i kvaliteta vode i naš predsednik u Dunavskoj konvenciji je na stalnoj vezi sa mađarskim kolegama. U reku Tornu sipano je 400 tona kalcijum i magnezijum nitrata i tone gipsa kako bi se zaustavilo širenje opasnih materija. Alkalno crveno blato, nus proizvod pri pravljanju aluminijuma, sadrži teške metale i veoma je otrovno. U studentskom gradu u Beogradu večeras je otvoren 7. evropski festival animiranog filma Balkanima. Do 9. oktobra u takmičarskom programu biće prikazano 75 filmova, a ulaz na sve projekcije je besplatan. Izložba karikatura Hronika jednog vremena iz pera karikaturiste Predraga Koraksića bila je uvod u ovogodišnju Balkaninu i prilika da se podsjetimo najboljih Koraksovih radova iz 90. godina i aktera tadašnje političke scene. Sam festival animiranog filma obeležavaju pre svega mladi ljudi koji donose svežinu i novi duh u svet animacije, rekao je osnivač i umetnički direktor festivala Nikola Majdak. Po sadržaju, po onome što sam kao pratilac rada selekcijne komisije gledao, zajedno sa selekcijnom komisijom i gledajući kataloge ostalih svetskih festivala u Evropi i na azijskom i američkom kontinentu, vidimo da naš program se ponavlja, odnosno Amerikanci i Japanci ponavljaju naš program. Što će reći da mi smo imali dobar izbor, imat ćemo i ove godine dobar izbor i ako festival obstoji imat ćemo i u buduće izbor za svaku priliku. U pratećem programu biće priređen omaž austrijskoj animaciji sa izložbom i projekcijom filmova. Van konkurencije biće prikazana dva domaća dugometražna animirana filma, film Noir i Edit i ja, ostvarenja 5 studentskih škola animacije, panorama evropskog filma, kao i animirani filmovi iz Gruzije i Turske. Program će trajati do 9. oktobra od 14 do 24 časa u Velikoj sali, Maloj sali i galerijama Doma kulture Studentski grad. Ulaz na sve projekcije je besplatan. Pred sutrašnju premijeru filma Šišanje, ekskluzivno za B92, govori glavna glumica Bojana Novaković, mnogo poznatija po hollywoodskim ulogama nego u domaćim filmovima. Vidi Mein Kampf. Do jaja. Jesi čitala? Ne baš. Nemoj da gubiš vreme. Nije to... Ljudi, to je naša Biblija. Pa pisao je Führer Lich. Jedina pametna stvar koju Führer rekao je bila pred smrt. Kada je Slovene proglasio višom rasom. Hajde da dokažemo da je bio u pravu. Mislim da je isto velika razlika u ovom filmu i recimo najvećem budžetu koji sam ja snimila je da je u ovom filmu kao da sam radila sa ljudima koji su mi porodica. U stvari familija se kreirala u toj grupi i niko nije bio važniji od drugog. Znači, dobro, Steva je bio reditelj i mi smo njega slušali, ali svi su podržavali jedno drugo na način koji nisam iskusila, nikada, stvarno nikada. Svi su bili uključeni u sve to i ja mislim da to ima veze em sa time da nemamo uslove, ok, zato što moramo da radimo šta možemo sa tim uslovima koji imamo, ali ja mislim da je veliki deo toga to da svi učestvujemo u nečemu u šta verujemo.
kad sam pročitala film, sam zvala Stevu i rekla ovo je suludo. Mislim, ti si kreirao film koji je u nekako, hoće da bude realnost, ali nije, to se ne dešava. I onda je on meni poslao jedan članak, drugi članak, link ovo, link ono, ja sam se zgranula da u stvari to o čemu on piše je, se stvarno događa ovde. I ne samo, ne metaforično, znači znam da film je velika metafora, nego se baš dešava to, da baš se to dešava i desilo se posle filma. Vidiš ove nakaze preko puta? E to su ti puftini dizelaši, znaš, oni će doveo tu na tribinu kao da ima svoju privatnu vojsku, kao šatro, ima podršku navijača i može mirno sjebe klub iznutra. Mislim da je univerzalna priča zato što na svakom delu planete postoje ta deca. Postoje ti mladi ljudi koji su ili ljuti ili prepametni i i nekako odaberu pogrešan put. Predstavljam vam Molotovljev koktel. To je revolucija, brate. Ja živim van ove zemlje 20 godina, tako da mislim da nije do meni da pričam o tome šta se ovde radi, kako se radi, šta ja mislim o tome. Ali ja verujem u to da kroz svoj rad ja to mogu da nekako da tumačim kroz svoj rad situaciju ovde i šta ja mislim o tome što se dešava mojoj generaciji u ovoj zemlji. Tako da na neki način ja tako da ovaj film je deo toga. Znači, to o čemu film priča i to kako se to priča, to šta Steva kreirao, ja u to verujem. Tako da ćemo uraditi. I poslednja informacija, tačnije zanimljivost sa današnjim datumom. Na istom mestu na kome je pre 10 godina obaran režim Slobodana Miloševića, danas je održana akcija Đubre Đubretu, prilikom koje su građani pred Republičku skupštinu donosili svoje đubre. Protestu se odazvalo svega 50 građana, koje je legitimisalo gotovo isto toliko policajca. Ona su moja lična đubre, koje sam skupljao ovih nedelju dana onako vredno i donao sam da im vratim prilike, to su nam dali, to im vraćam. Đubrat su i zaslužili su đubri i dobili su đubri. Evo vrata, iza njih vrata je tamnica. Provode crnu magiju nad zdravim razumom Srbije. Žalostno je što ovde nije milion ljudi. Kakvo je stanje u zemlji, ovde treba bude milion ljudi. Šta ćete danas da radite? Da tugujem. Znam samo da se u Srbiji godišnje popije 43 miliona tableta sedativa raznoraznih. Razvojna banka Vojvodine. 1, 2, 3 i... Kontroliši svoj račun za net. Izaberi Kontrol mobilni net od 1 ili 3 giga i dobiješ modem za samo 1 dinar. MTS. Imate prijatelje. Ne vredi, jako se stvrdnuo. Tu ipak neophodno pozvati nekog ko je još jači. Novi Vileta Super Močo Triple Action sa magičnim mikrovlaknima. I onda upija i briše resama. Ova plava površina rese od mikrovlakna uklanja tvrdokorne mrlje i kupi i najfinije čestice nečistoće. Bez ostatka. Zaista ubedljivo. I sva nečistoća kompletno nestaje. Ne ostaje ništa više za pranje. Novi Vileta Super Močo Triple Action sa magičnim mikrovlaknima. Svako od nas prepoznaje taj savršeni ukus domaćeg mladog sira. Kako je siriš? To tvoje mama pravila? Kako je laden i blag? Ovo je spijac od naših porodičnih prodavca. Pravi domaći. Baš ovako pravi moja nana sa selom. Taj ukus koji svi volimo ima svoje ime. Prezident. Domaći mladi sir. Baš po tvom ukusu. Poslednji transfer iz Lige profesionalaca. Henkelov, lepak za stiropor. Cerezit, CT83. Spreman da lepi. Parodontitis, krvarenje desni, povređene desni, afte.
Gengigel, rešenje za zdrave desni. Gengigel smanjuje krvarenje i otok desni i pospešuje zarastanje rana. Gengigel možete dobiti u svim apotekama bez recepta. Više informacija na www.gengigel.rs. Dobrodošli na Kika rođendansku proslavu. Od 7. do 24. oktobra iskoristite senzacionalne rođendanske akcije i ponude. Jer kada Kika slavi svoj prvi rođendan, vi dobijate poklone. Kika, ceo svet nameštaja i dekoracije. Zato što je herpes neugodan baš kao što izgleda, Compeed predstavlja ublažavanje simptoma labijalnog herpesa. Compeed Herpes Flaster tretira svih 7 simptoma, od peckanja do kraste. Za ublažavanje simptoma labijalnog herpesa, konačno. Compeed Herpes Flaster za potpunu negu. Budite nezadrživi. Terra Lazarica, vina sa krunom. Slavite sa nama prvi rođendan Kike. Za svaku kupovinu od četvrtka do nedelje dobijate 10% popusta na svoj račun u vidu poklon bona. Kika. Kakav kečap najviše volite? Pre svega prirodan. Baš takav ste tražili. Novi Vital Tomato Kečap. Vrlo paradajzičan. Aksa. Čista ljubav. Ugasi me! Varni valjak, rasprodato. Dodatni koncert 17. oktobra. Ne propustite veliki spektakl. Pokrenula OTP banka. Razvojna banka Vojvodine. Dobro večer, četvrti put za redom odbojkaška reprezentacija Srbije se plasirala u polufinale svetskog prvenstva. Srbije pobedom nad Rusijom 3-1 obezbedila prvo mesto u četvrtfinalnoj grupi i u borbi za finale igraće sa najboljim timom grupe Q, u kojoj će za prvo mesto odlučivati sutra od 17 časova Kuba i Bugarska. Ja sam rekao i nekim najama, mi nemamo gdje da bižemo, mi smo tu i čekamo ih i mislim da smo tako igrali čvrsto, strpljivo, sledeći poene, onda kada je bilo najpotrebnije, vi ste u ovoj završnici koliko smo imali živaca za osvajanje oko velikog i značajne, u stvari velike i značajne pobjede. Naravno, u utakmici su odvodile mnoge stvari, od toga da reprezentacija Rusije namjerno izgubio od reprezentacije Španije, da bi upravo došlo na nas. I komentarisali smo svi, da osim naše snage i volje koju imamo, nadamo se i u Božju pravdu. I rekao sam, to su utakmice da ima Boga da je koliko miš. Eto, toliko mali da je, ima ga, jer smo uspjeli da pobijedimo u jednoj, mogu reći slobodno, neravnopravnoj borbi u smislu procjena prije samog meča ko će da triumfuje u ovom duelu. Tako da smo presrećni, proglasimo ovo da ostavimo po strani i da se posvetimo polufinalu. Treći dan otvorenog prvenstva Kine u Pekingu. U tenisu je donao dve pobjede srpskih predstavnika u singlu. Ana Ivanović ponovo impresivna, 6-0-7-5 protiv Beloruskinje Govorceve. Naredni meč na turniru Ivanović igra protiv Ruskinje Dementijeve. Novak Đoković je plasman u drugo kolo obezbedio triumfom nad domaćim igračem Mao Ćin Gongom 6-1-6-3, a u narednom kolu igra protiv Amerikanca Martija Fiša, koji je na startu turnira eliminisao Janka Tipsarevića. U Tokiju Viktor Trojicki savladao je domaćeg igrača Niše Korija 6-4-6-2 i u sljedećem kolu igra protiv četvrtog nosioca, Austrijanca Jedina Kovaca. Eto, toliko o sportu. Naravno, opširnije o svemu na našem web sajtu. Prijetno večer i ostanite uz B92. I na kraju prognoza vremena. Sponzor vremenske prognoze. Vitamin Horgoš. Dobroveče. Danas je divan dan televiziji B92 jer obeležava 10 godina postojanja. Vreme je pravo jesenje, napolju je hladno, vetrovito i kišovito,
pa je savjet da ostanete kod kuće i uživate uz program B92 i B92 Info i tako sa nama proslavite i ovaj rođendan. I sutra budite uz nas jer će i dalje biti oblačno povremeno sa kišom i hladno. Duvaće umeren jugoistočni vetar u Košavskom području, odnosno u oblasti Podunavlja, Pomoravlja i Južnog Banata, povremeno jak. Posle podne će prestati padavine u Vojvodini, a vetar skrenuti na istočni. Minimalna temperatura od 7 do 12, a maksimalna dnevna od 10 do 16 stepeni. U Beogradu oblačno povremeno sa kišom, hladno i vetrovito. Duvaće umerena košava. Posle podne će prestati padavine, a vetar skrenuti na istočni. Minimalna temperatura 9, maksimalna 12 stepeni. Narednih dana hladno, u četvrtak pretežno oblačno, pre podne ponegde sa kišom. Posle podne će se smanjiti oblačnost, a u petak i za vikend